U poređenju sa uslovima kakvi su u inostranstvu, ovde naravno nije bolje, ali da kažem sa svim je zadovoljavajuće, znači čovjek može da živi od naučnog rada. Njima smeta taj jedan mentalitet, gde ste vi bili kad su nas bombardovali, šta ti imaš meni da soliš pamet? Moramo prekinuti otrovni krug negativne selekcije i dati šansu najboljima. Ako dajemo šansu najboljima i sistemski i sistematski, ne samo u okviru administracije, nego i na univerzitetima, istraživačkim institucijama, u privredi, sigurna sam da će mnogi od onih koji su otišli da se vrate. Povratnici koji su stručni dobijaju više bodova prilikom prijavljivanja na posao, dobijaju finansijska sredstva veće plate, dobijaju mogućnost da apliciraju za stambene kredite po mnogo povoljnijim uslovima